Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Za radnike koji platu dobijaju iz budžeta Tuzlanskog kantona, naredna godina između ostalog donijeće povećanje plata. Ovo su rezultati dogovora sindikata i vlade Tuzlanskog kantona. Za područje Tuzlanskog kantona, nakon pregovora i konstruktivnog usaglašavanja te uvažavanja realnosti i objektivnih mogućnosti, dogovoreno je da osnovica za obračun plate u narednoj godini iznosi 404 konvertibilne marke. Procentualno gledano, plate će porasti za oko 6,5%. Nakon jednomjesečnih konstruktivnih pregovora, vlada Tuzlanskog kantona i Savez samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona postigli su dogovor kojim su stvoreni preduslovi za produženje kolektivnih ugovora za 2018. godinu. Zadovoljstvo je bilo obostrano, a premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić je istakao da je ovaj sindikat u proteklom periodu bio stabilizirajući faktor na području Tuzlanskog kantona. Predsjednik je naveo da je 2012. godine došlo do smanjenja plata u ovom sektoru, odnosno u oblasti obrazovanja, policije, odnosno svih onih budžetskih korisnika koji platu primaju sa budžeta. Evo, mi smo danas u prilici da na neki način malo ispravimo tu nepravdu, da vratimo ta 2,5% smanjenja iz 2012. godine i da evo podignemo platu za još 4%, znači ukupno 6,5% će biti u grubo preračunato povećanje plata budžetskim korisnicima. To će vladu koštati na nivou godišnjeg budžeta 11 miliona konvertibilnih maraka. Prema riječima predstavnika sindikata, nesporan je napredak koji je ostvaren u proteklom periodu, a činjenica da za razliku od drugih kantona ovdje nije bilo masovnih tužbi, govori da su jednim dijelom i radnici svojim domaćinskim odnosom doprinijeli ostvarivanju tog napretka. Dogovorno je da se prati evo situacija financijska u budžetu i ukoliko bude prostora, vlada je spremna da u junu mjesecu razgovara eventualno dalje popravljanje standarda budžetskih korisnika, a s druge strane također sindikat je pokazao razumijevanje ukoliko stvari ne budu išle onim tokom kako mi to očekujemo, ukoliko bude određenih problema sa punjenjem budžeta, sindikat je pokazao razumijevanje da ponovo razgovaramo kako bismo evo postigli dogovor koji će garantirati održavanje tekuće likvidnosti budžeta Tuzlanskog kantona. U narednim danima nastavit će se i razgovori sa sindikatom policijskih službenika, sve kako bi se usaglasio zakon o plaćama policijskih službenika, te stvorio preduslov da i ovaj sindikat sa vladom potpiše kolektivni granski ugovor za narednu godinu. Radnička prava u 2018. godini tema su večerašnje pozitivne prakse. Naši gosti su docent dr. Nermina Kravić, predsjednica strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na poziv. S nama je i ministar Zoran Jovanović, ministar za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Dobro večer i vama, dobrodošli. Dobro večer i vama, hvala na poziv za učešće u misiju. Pozdrav vašim i našim gledalcima, vama u studiju, vašem menadžmentu i svim zaposlenim, i iskoristit ću priliku da vam čestitam na ovom projektu da televizija Tuzlanskog kantona postane jedna respektabilna medijska kuća i nadam se da ćete u tom uspjeti s pomoć vlade Tuzlanskog kantona. Hvala vam ministre. S nama je i gospodin Zijad Latipović, potpredsjednik nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu Federacije Bosne i Hercegovine. Dobro večer i vama i dobrodošlica. Dobro večer i vama, dobro večer i gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona. I gospodin Fahrudin Šahović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona. Dobro večer i vama i dobrodošli. Dobro večer, hvala na poziv. Gospodine Šahoviću, vi večeras zastupate sindikate obrazovanja, policije, pravosuđa i uprave u Tuzlanskom kantonu. Nekako ste se dogovorili da vi istupate u ime svih ovih pomenutih sindikata. Vlada Tuzlanskog kantona je ranije najavljivala da će plate u 2018. godini za budžetske korisnike biti veće za 5%, međutim, zadnjim dogovorom taj procenat je povećan na 6,5%. Kako reaguju vaši članovi? Pogledajte, to je nešto što je se očekivalo. Znate, i među članstvom i mi smo očekivali, ako uzmete obzir da je 2012. godine smanjena plata poslanicima koji platu primaju iz budžeta, za neka 2,5%, a u proteklih 6 godina nije došlo do usklađivanja nikakvog, znači, plata
zakon i opšti kolektivni i granski su to predvidili spram troškova života. Mi smo očekivali da će doći do ovakvog povećanja. Pregovori su trajali nešto duže od mjesec dana. Bili su na momente, ajde da kažemo, i teški. I na obostrano zadovoljstvo smo našli kompromis. Mislim, svaki pregovori moraju u konačnici da završe nekim kompromisom. Moramo ovdje istaći da smo iz druge strane naišli na vladu koja je imala razumijevanja i prihvatila naše argumente. I tako došli smo u konačnici do te cifre od 404 marke, s tim da smo se dogovorili da ćemo i u šestom mjesecu, znači, sjesti opet i spram mogućnosti vlade i spram punjenja budžeta razgovarati o usklađivanju daljem ako bude postojala mogućnost za to. Topli obrok ostaje na nivou dosadašnjeg, također regres ostaje na nivou 50% prosječne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako je, to je zakonska regulativa, znači to regres je 50% od prosječne plate federacije, topli obrok je do 1% od prosječne plate federacije. Mi smo dogovorili da to bude 8 maraka kako je bilo u ovoj tekućoj godini. Gospodine Latifoviću, nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu na Tuzlanskom kantonu broji 4200 članova od 5300 koliko ih je zaposleno u ovom sektoru u Tuzlanskom kantonu. Vaš kolektivni ugovor je i dalje validan, ali pretpostavljam, budući da ističe u februaru, da je počeo i taj proces pregovaranja za novi kolektivni ugovor. Naravno, nezavisni strukovni sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu na nivou Tuzlanskog kantona je uputio zahtjev vladi, odnosno resornom ministarstvu, da u skladu sa zakonskim rokovima koji su propisani samim kolektivnim ugovorom krene u početak pregovora za produženje kolektivnog ugovora sa vjerojatno izmjenama i dopunama, jer imamo dosta nedostataka u samom kolektivnom ugovoru i dosta neriješenih pitanja. Nismo uvrstili neke stvari koje su bile obavezne po zakonu o radu, tipa radnog učinka. Nismo postavili neke stvari koje smo definitivno morali po sporazumu kojim je propisano u kolektivnom ugovoru, tipa razrade platnih razreda, koeficijenata i svega ostalog. Da ne nabrajam dalje što se nismo, zamarat ću gledalce vezano s tim. Međutim, mi smo već duboko zašli u pripreme, već završavamo po sistemu zemalja u okruženju Evropske unije i svega ostalo, na koji način se to definiše u zdravstvu, počeo od samih normi pa do stvari platnih razreda, koeficijenata, radnog učinka, kako se on definiše, na koji način sve ostalo, tako da očekujemo da ćemo imati razumijevanje, ko smo imali razumijevanje sa vladom Tuzlanskog kantona u proteklom periodu. Ja moram naglasiti, stalno to naglašavam i ne samo ovdje, jer ja obavljam jednu drugu funkciju, da je vlada Tuzlanskog kantona postupila za razliku od većine vlada u drugim kantonima bez ikakvih ucjenjivačkih stavova, jer bilo je vrlo teško potpisivati kolektivne ugovore po kantonima zato što su dobili instrukcije iz vlade federacije, odnosno Federalnog ministarstva zdravstva, da balansiraju kroz podizanje satnice, da to balansiraju linearnim smanjivanjem koeficijenata i svega ostalo kako ne bi bilo štete za poslodavce, odnosno u ovom slučaju za vlade tih kantona. Vlada Tuzlanskog kantona nije se služila tim stvarima, jednostavno potpisala je kolektivni ugovor, onakav kakav je praktično bio i donesen i na federalnom nivou, i sad poboljšanjima mi smo njega implementirali u protekloj godini dana. Gospodine Latifović, moramo naglasiti da je i tim kolektivnim ugovorom došlo do povećanja plata u sektoru zdravstva. Pa jeste, definitivno je došlo do povećanja plaća, neznatnog do duše, ali je došlo do povećanja plata zato što smo podigli satnicu koja je bila još 2013. godine dogovorena sa prijetvodnim ministarstvom zdravstva, koja je trebala da bude u skladu sa povećanjem troškova života na nekih 2,35. Odnosno, ovo što sad budžetski korisnici imaju 404 marke kao osnovicu za obračun plaće, to mi smo tražili da taj nivo ispoštujemo i prije 3-4 godine. Nisu ta povećanja bila značajna, nisu ona baš neka enormna povećana. Neočekivati je isto tako zbog podijeljenih ovlasti između vlade kantona i vlade federacije, pa tako
vlade kantona finansiraju svoj zdravstveni sistem i plate i opremu i tekuće investicije, sve su ostalo održavanja, a nije bilo ni za očekivati da Tuzlanski kanton može to podnijeti, jer kad govorimo o tome moramo napraviti komparaciju. Naprimjer, Sarajevski kanton ima otprilike 430.000 stanovnika, ima 7.200 uposlenih u zdravstvu, međutim njegov budžet je 380 miliona. Budžet Zavoda za zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona je 220 miliona i vi se morate naći u tim okvirima. I još jednu stvar koju moram naglasiti, da je Tuzlanski kanton jedini podržao inicijativu koja je potekla ne samo iz sindikata, nego iz raznoraznih udruženja, da treba dodatno finansiranje u zdravstveni sektor uvesti kroz akcize, kroz sve ono ostalo što je uobičajeno u zemljama i u okruženju i u Evropskoj uniji i svim ostalim. Znači, vlada Tuzlanskog kantona će pretpostavljena biti na istom fonu i ove godine mi ćemo ponovo krenuti u tu priču da taj zdravstveni kolač ne bude samo na teret građana, nego da bude i vlada federacije koja mora to, i vlada federacija i vlada Bosne i Hercegovine mora ispoštovati da sufinansira svoj zdravstveni sistem. U ovom trenutku, nažalost, to ne radi. U ovom trenutku je sav teret praktično na građanima koji po svojim doprinosima, uplatama doprinosa, finansiraju praktično čitav kompletan zdravstveni sistem. Osim dijela, kažem ponovo, opisan vlada Tuzlanskog kantona koja je tu i to prepoznala, pa je određenim sredstvima pokušala da na neki način ublaži taj teret građana, pa nabavkom neke opreme, odvajanjem određenih sredstava za kupovinu opreme i svega ostalo. Doktorice Kravić, ono što je bilo sporno kada je oblast zdravstva u pitanju jeste upravo reprezentativnost sindikata, strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Pretpostavljam opštu radost vaših članica i članova i ovaj problem je nedavno uspješno riješen i ovim je zamrznut štrajk u zdravstveni ustanovama na Tuzlanskom kantonu. E sad, šta dalje slijedi kada je vaš sindikat u pitanju? Na koji način ćete vi da pregovarate sa vladom? 12. decembra ove godine, znači, donesen je jedan sporazum o saradnji između vlade Tuzlanskog kantona i Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine, koji su i bili organizatori ovoga štrajka koji je pokrenut, znači, na nivou federacije, a sa ciljem potpisivanja kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologije, a na osnovu reprezentativnosti koje je Savez strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije Bosne i Hercegovine dobio još u ljeto 2016. godine. Znači, mi smo tad podnijeli zahtjev da se pridružimo kolektivnim pregovorima koji su bili u toku, međutim, nismo dobili pristanak od nezavisnog sindikata uposlenika u zdravstvu i onda je Ministarstvo federalno zdravstvo predložilo da mi da sklope pojedinačno, znači sa nama, sa doktorima medicine i stomatologije, da sklope kolektivni ugovor. Znači, pregovori su počeli negdje u februaru i trajali su negdje do oktobra ove godine, kada je zbog zastoja odlučeno da se krene u štrajk kao jedan od oblika sindikalne borbe za ostvarivanje naših prava. Doktori medicine i stomatologije su se organizovali u ovaj sindikat, znači na nivou kantona mi okupljamo negdje oko 1200 ljekara koji rade u javnom zdravstvu, što predstavlja oko 85% i mislimo da nam to daje jednu reprezentativnost. Zakon o liječništvu koji posebno reguliše ulogu doktora u sistemu, u zdravstvenom sistemu, nas definiše kao osnovne i mjerodavne nosioce zdravstvene djelatnosti i iz toga mi polažemo jednu osnovu, odnosno odatle crpimo snagu koja nam daje mogućnost da pregovaramo u svoje ime o uslovima rada, o složenosti našega posla, o načinu na koji će taj posao da bude nagrađivan. Ja bih se evo zahvalila i ovdje bi istakla mudrost i vlade Tuzlanskog kantona da nama i pored ovih raznih obstrukcija kojima smo bili izloženi određenih presuda, odnosno sudskih procesa koji su u toku, kojima nam se ta reprezentativnost osporavala, jer u zakonu o radu nije još uvijek taj pojam reprezentativnosti nije do kraja definisan. Ljekara nema 30% da bi mogli, unutar zdravstvenog sistema, da bi mogli da pokriju taj 1% koji se zahtijeva kao reprezentativnost, a nosioci su i posla i odgovornosti. I onda vlada je to prepoznala i evo dala nam je sad mogućnost da idemo u kolektivno pregovaranje i mi evo očekujemo da se pridružimo ovim predstojećim
pregovorima koji će krenuti iz oblasti stvaranja kolektivnog ugovora u zdravstvu, znači da se i mi pridružimo tim pregovorima i da u narednom periodu potpišemo kolektivni ugovor za doktora medicine i stomatologije na teritoriju Tuzlanskog kantona, koji su već potpisani već u 4 kantona, znači ona je za djelatnost doktora medicine i stomatologije su kolektivni ugovori već potpisani. Ministre Jovanoviću, ostvareni suficit u budžetu Tuzlanskog kantona otvorio je zapravo sve ove mogućnosti za povećanje plata. U nekoliko navrata istaknuli ste zapravo konstruktivan i partnerski odnos između vlade i sindikata. Pa evo ovako, prvo ja ću se vratiti malo nazad. Zemlja, Bosna i Hercegovina je zemlja paradoksa. U pravnim državama u svijetu, u kojima se poštuje zakon, ustav, pravo, ljude iznenadi kad neko ne poštuje zakon. Kod nas, ako poštujete zakon, građani se iznenadi. Kažu, šta ovo bi? Evo, vlada Tuzlanskog kantona je samo poštujući zakonske odredbe, odredbe propisane u zakonima i ugovorima, došla do ovog rezultata potpisivanja granskih kolektivnih ugovora, utvrđivanja osnovice koja je predviđena zakonom, znači, i granskim kolektivnim ugovorima i zakonom o plaćama. Osnovica se za obračun plaća utvrđuje se prije početka naredne kalendarske godine. I to je vlada ispoštovala. Ispoštovala je sva prava iz granskog kolektivnog ugovora. Pošto sam ja kompetentna osoba, zaboravili ste na početku reći da sam ja dugogodišnji sindikalac i bez obzira na ovo mjesto koje danas obavljam, nisam izgubio tu sindikalnu krv. Jednom sindikalac, uvijek sindikalac do kraja života. Ja mogu ocijeniti rad svih vlada unazad 20 godina, to ove sadašnje vlade, i bez obzira što sam ja član te vlade, ja sam član od marta mjeseca, a prije toga sam učestvovao u pregovorima i sa ovom vladom oko donošenja granskog kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike, čiji sam član. Mogu reći slobodno, mislim da će se kolege složiti da nijedna vlada nije bila socijalno osjetljiva kao ova danas. I da nijedna vlada nije uradila ovo što je uradila ova vlada za radnike i zaposlene u organima upravo Tuzlanskog kantona. Ali i ovo sve što je postignuto, postignuto je zahvaljujući sindikatima, ono što je rekao premijer. Nismo bili halapljivi, dajte nam. Imali smo strpljenja. Jer ono, što jedan američki predsjednik reče, da bi nešto dobio države, moraš nešto i dati. I ovo je rezultat ovoga danas što se dešava i domaćinski odnos vlade Tuzlanskog kantona, gdje se tačno kontroliši svaka konvertibilna marka gdje će se potrošiti. Nema rasipništva. Opet moram priznat, bez obzira na naš doprinos ministara i svih u vladi, najveći doprinos kontrole toga budžeta je zahvaljujući premijeru. I da nije bilo tako domaćinskog odnosa, mi možemo imati želja ako nema sredstava. Znači, opet potenciran, znači, da bi bili pravna država, moramo se vratiti poštivanju zakona kojim donosimo. Ako to ne radimo, ne možemo naprijed i nek nikoga ne iznenađuje. Znači, ovo nije povećanje plaća. Ovo je dogovor oko utvrđivanja osnovici za narednu kalendarsku godinu 2018. I to je propisano i zakonom i nikakvog povećanja. Čak tamo u zakonu kaže, u slučaju porasta troškova života, mi smo svjedoci stalnog porasta troškova života. Usklađuje se osnovica. I sve je ovo urađeno u skladu sa zakonom. I zato nemamo tužbi, nemamo nezadovoljnih, ali ovo nije kraj čemu nastoji vlada Tuzlanskog kantona. Mi imamo intenzivne pregovore sa realnim sektorom, sa poslodavcima u realnom sektoru. Mi hoćemo da se i najniža plaća u realnom sektoru poveća. I toga su svjesni i poslodavci. I mi to pokušavamo objasniti. Ljudi odlazi zato što u najgorem slučaju nismo mogli naći zaposlenje ovdje. Ni za tu platu od 630 maraka.
onda da su dobili taj posao, ostali bi ovdje i radili bi za tih 430 maraka. Međutim, sad se pojavila jedan trend, kažu, na zapadu velike plate. Veliki su i troškovi. Da. Mi idemo u smjeru da i u realnom sektoru i na dobrom smo putu. Podignu se plaće zaposlenima, zanatlijama, jer su svjesni i poslodavci, a i mi, da ćemo za dvije godine ostati bez bilo kakve radne snage, kvalifikovane. A onda ćemo morati te ljude vraćati iz inostranstva, znate kako ćemo ih vratiti, kad im damo ovdje plaću veću nego u Njemačku, ili u Austriji, ili u Sloveniji. Dolazimo u jednu opasnost. I šta još? Šta je zanimljivo? Evo, vlada ostvarila suficit u budžetu. I normalno ponaša se solidarno, svi smo učestvovali u tom suficitu, neko više, neko manje, i evo, došli smo do ovog povećanja. A šta je interesantno u Bosni i Hercegovini? 10 najvećih firmi koje su stvarale najveću dobit u Bosni i Hercegovini i akumulirale dobit od 50 pa na više miliona konvertibilnih maraka, njihovi zaposlenici imaju najmanje plaće. A na zapadu, poslodavac, kad ostvari tu dobit, on ima u glavi već urođeno, zna da je njemu u toj dobiti učestvovao i radnik. I onda on kreće sa nagrađivanjem svih rada. Ili kroz plat, ili kroz onu 13. plat koju smo mi nekad imali. Znači, nagradi svoje zaposlenike. E, pa i ovi što su ostvarili velike dobiti u Bosni i Hercegovini, ima tamo spisak onih iz Poreske uprave, trebaju nagraditi svoje zaposlenike, jer su oni marljivo radili, trudili se i doprinosili ostvarivanje te dobiti. Da, moram vam još reći nešto. Ja ovdje imam tabelu primanja zaposlenika, što kažu građani, nisu u pravu. A svu sreću, budžetski korisnik, nekad budžetski korisnik kod građana kaže paraziti. Da. Niko nije dobio džaba svoju plaću. Toliko je naporan posao u administraciji, u medicini, ko nije radio, ne zna. Ali evo nek mi kažu, gospoda, da li je to lagano? Nije. Od one spremačice u bolnici do doktora. Svi imaju svoje obaveze i zadatke koje izvršavaju, to jako naporno. Ali su plaće u Tuzlanskom kantonu trenutno najniže u Federaciji BiH. Svi zaposleni po ovim djelatnostima. Ja ako kažem da je plaća spremačice u organu uprave Tuzlanskog kantona 380,25 maraka koje se namiri raz, jer se mora namiriti, smo mi dogovorili najnižu plaću, 406 maraka, onda građani ne vjeruju. Jer su čuli da tamo negdje u Telekomu ili u onom elektrodistribuciji imaju čistarce po 1300 maraka. I ne možete ubijeti ljude. I to je greška. Jer nema, složite se kolege sindikalci, nema sistema vrednovanja. To je izgubljeno. Bitno je gdje se zaposliš, ali i u tom pravcu idemo i da se i to izreguliši. Jer ne može neko u dobroj firmi imati veću platu od nekog stručnjaka u bolnici, od doktora recimo. A evo, plaće dan govori da su plaće jako niske. Znači, od nekih 773 marke zaposlenih u pravosuđu, državne službenike i namještenika do 1100 maraka državni službenici u kantonalnim organima uprave. A onda se vratimo na proste radnike oko 820 maraka. I hajde vi sad, sami ste plati 820 maraka nekoga ko se mora boriti sa 23 djeci ili 25 u razredu, jedan mjesec dana, to je jako malo, jako mizirno. Ali nema više sredstava, evo mi smo rekli topli obrok. Mi smo se u prethodnom mandatu vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa Sejadom Čavuševićem natezali kod 10 fininga povećanja toplog obroka. I radi tih 10 fininga nije se sklopio ugovor. Kranski kolektiv. A danas mi baratamo povećanje ne 6,5%, to je usklađivanje plaće na koje se dodaje minuli staž, ocjena o rezultatima rada, povećanje plaće po osnovu ocjeni i tu izađe daleko više. A povećanje jedne marke toplog obroka vuče oko 2 miliona i često konverti marak na neugodni za budžetske korisnike. Samo jednu marku ako podigne. A s obzirom da imamo socijalu, građani u stanju socijalne potrebe,
Mislim da vlada ima ispravan kurs, a ne protive se ni zaposleni, ni sindikati. Treba i kroz ova možda 2 milijuna koje bi dali nekome ko već nešto ima, pomoć i one kojima stvarno pomoć treba. Moramo da kažemo da će i plate rudara u narednoj godini iznositi od 1050 do 1400 konvertibilnih maraka u zavisnosti od rudnika i njihovih proizvodnih rezultata. To je jedna od odredbi kolektivnog ugovora za djelatnost rudarstva koja je potpisana u vladi Federacije Bosne i Hercegovine između predstavnika federalne vlade i predstavnika sindikara rudara. Novina je i to da će predstavnici sindikata od sada prisustvovati sjednicama nadzornih odbora rudnika, a najniža satnica povećana je sa 2,40 na 2,5 konvertibilne marke. Kolektivnim ugovorom potpisanim između predstavnika sindikata rudara i vlade Federacije Bosne i Hercegovine zadovoljne su obje strane jer će prema njemu biti povećane plate rudarima. Uvedena je i novina kada je u pitanju solidarnost sa porodicama rudara. Najniža satnica je povećana i sada iznosi 2,5 konvertibilne marke, a druge naknade su ostale na istom nivou. Najbitnija stvar za nas, za uposlene u rudnicima ugle u Federaciji Bosne i Hercegovine, jeste to što imamo novo poglavlje solidarnosti, gdje se kaže da se poslodavac obavezuje izvršiti prijem jednog od članova uže porodice smrtno stradalog radnika u rudnicima ugla u Federaciji Bosne i Hercegovine, a članom uže porodice smatra se supruga i djeca smrtno stradalog. Otpremnina za odlazak u penziju je povećana sa dosadašnjih 5 na 6 prosječnih plata ostvarenih u prethodna 3 mjeseca. Bitno je intenzivnije investirati u rudnike, naglašeno je ovom prilikom. Cijenimo da ćemo pomoći na ovakav način i rudarima, ali pomoć i onima koji upravljaju rudnicima, a isto tako pomoći vladi. Ja se nadam da praktičkom primjenom ovog kolektivnog ugovora da su se obezbijedili preduslovi i da će biti bolje plaće radnicima, da će biti efikasnije upravljanje u preduzećima, da ćemo ovo, kao što kaže Sinan, uspjeti da izgradimo ove termoenergetske objekte, termoelektranu u Banovićima, termoelektranu u Tuzli i termoelektranu obnoviti u Kaknju, koja će biti dalji nosilac privrednog razvoja. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić je kazao da bi potpisani kolektivni ugovor trebao poboljšati standard života radnika rudnika. Nisam personalno, a mislim da i vlada nije zadovoljna generalno, ulaganjem investicijnim u rudnik Rijeku. Mi smo prije par dana imali jedan sastanak kod premijera gdje smo razgovarali o mogućnostima kako da od nove godine, od 1. januara, krenemo, da tako kažem, u jedan brži ciklus i da to taj investicioni proces otvorimo i se nadam brzo završimo. Razmišljamo čak i o varijanti uvođenja prokuriste u 2 rudnika, konkretno govorimo o Krijeki i o Zenici. Dakle, onim rudnicima gdje taj investicioni ciklus lagano stagnira ili ne pomira se prema gore. Novi kolektivni ugovor bit će na snazi 18 mjeseci. Gospodine Latifoviću, vi ste htjeli da prokomentarišete nešto iz prijašnjeg izlaganja ministra Jovanovića. Pa, suprotno ono što je ovdje rečeno, treba radi građanstva i radi radnika izgovoriti par rečenica. Gdje plata i primanja nisu isto. Znači, plata je ono što dobijate kao osnov za vaš rad, jer svi kolektivni ugovori su skup pravila i propisa koji je unutar njega donesena i ta plata. Jer sam zakon o radu kaže da platu čini osnovna plaća, radni učinak i dodaci na plaću. Sektorijskog rada dolazim sa punim pravom, mogu govoriti zato što ima i dovoljno broj ljekara i svih struka ovdje, se finansira po programu i po usluzi. Znači, finansiraju se timovi ili programi. Znači, tamo su uposlenici po platnim razlima određeno koliko će kod dobiti. Skoro je bilo izašlo u, ne znam, čini mi se na nekim portalima, na nečemu, da su plaće u zdravstvu tako enormno velike da je to čudo Božije. Međutim, plata u zdravstvu je karakteristično ovo što je ministar govorio, plata. Radnici je često 6 maraka.
Ona ako treba 490 da zaradi, mora raditi posebnim uslovima rada, mora raditi noću, mora imati više sati da bi dobila to 490 maraka. Plata medicinske sestre je ispod prosjeka federacije. Znači, govorimo o plati. Plata je ispod prosjeka federacije, znamo da je prosječna plata federacije 840 maraka. Plata ljekara je, mislim, mala, to je mi 1600 maraka do maksimalno 1700 maraka. Više ne možete zaraditi. Ovo drugo što izlazi, to su vam prava koja je kolektivni ugovor propisao, ali vi zbog tih prava morate umjesto 176 sati napraviti najmanje 280 sati ili 260, pa ćete onda imati plaćena dežurstva kao poseban oblik rada ili poseban oblik rada u posebnim uslovima rada, a tako i za sve ostale. Znači, u zdravstvu plate nisu ništa veće nego i u upravi, i u policiji, i u obrazovanju. S obzirom na broj sati koji mi odrađujemo u zdravstvu, kad bi ga pretvorilo u platu ovoga što je ministar govorio, plaću od 1100 maraka ili 1200, to bi bila i ta plata. Ta plata je tu. Nema tu veće plati. Druga je stvar što mi radimo u posebnim uslovima rada, pa jedan ljekar provede 2 mjeseca noćnog rada, jer dežure su noćni rad. Jedna sestra provede 3 mjeseca noćnog rada. Jedna radnica provede 4 mjeseca noćnog rada. I tako dalje, i tako dalje. Znate, to su vam posebni uslovi. I nikad ne treba postavljati stvari onako crno-bijelo i one su ovakve i ovakve. Evo, ovo je primjer iz Republike Srpske. Republika Srpska nema nikakvih dodataka, u njih je sve plata. Pa su oni fali da je kod njih plata, prosječna plata, 840 maraka u federaciji. Isto. Ni blizu, sve pobrkano. Sve pobrkano. Jedno je plata, a drugo su primanja. Vezano za nagrađivanje radnog učinka, to evo mi u svom kolektivnom ugovoru želimo sad da ugradimo taj princip po kojem će biti nagrađeni oni koji više rade, koji bolje rade, koji kvalitetnije rade i sad u tom segmentu ćemo vidjeti iskustva iz okruženja, iskustva iz Europe, kako se to može u našem zdravstvenom sistemu implementirati, na koji način da to postavimo i ko to treba da dobije u krajnjoj nužde. Ali taj radni učinak ne smije biti sastavni dio plati. Jer ova osnovna plata je mala. Znači svako mora zaraditi osnovnu platu. A ovo mora biti dodatak na platu. Znači radni učinak mora se napraviti tako da on bude dodatak, a tako i zakon o radu kaže. Znači osnovna plaća je jedno, pa je onda zarez, a radni učinak je drugo, a treće su dodaci na uslove rada. Dodaci, plaća, porezi, doprinosi, sve ulazi u... Tako je. To je ono što nas čeka. Mi ćemo pogotovo u zdravstvenom sistemu, u zdravstvenom sektoru imati jako puno problema s obzirom da se vjerovatno će biti usvojeni zakon o doprinosima, zakon o porezu na dohodak. Imat ćemo jako puno problema vezano s tim, pogotovo ako znamo da se zakonom o doprinosima smanjuje stopa doprinosa za poslodavce vezano za izdvajanje za zdravstvenu zaštitu. Na koji način ćemo mi to uspjeti da prebrodimo? Jako, jako teško, jer javni sektor je ovdje na ivici bitisanja. On bitiše samo entuzijazmom svih ovih ljudi. Kad govorimo o ljudima, govorimo o timovima, govorimo o svim tim koji su na izmaku snage da svojim entuzijazmom mogu doprinositi kvalitetnoj zdravstvenoj zaštiti javnom sektoru. Bojim se da ćemo morati naći druge izvore finansiranja. Opet se vraćam na nešto što je uobičajeno u svijetu. U protivnom, bez toga nećemo moći održati kvalitetan javni zdravstveni sektor. Još jedna stvar, javni zdravstveni sektor u Tuzlanskom kantonu, ja s punom odgovornošću, s punim pravom mogu da kažem, bez obzira za sve svoje slabosti, na sve svoje nedostatke, je, vjerujte, vjerovali, ne vjerovali, možete provjeriti, možete se uvjeriti, možete otići, najbolji javni zdravstveni sektor na teritoriji federacije, odnosno na teritoriji Bosne i Hercegovine. Sigurno u svim nivoima, od primarnog do sekundarnog, tercijarnog i svega ostalo, i opet zahvaljujući entuzijazmu ljudi, jer rekao sam uporedne podatke. U Sarajevu zdravstvenu zaštitu na 430.000 stanovnika obavlja 7.200 uposlenih, a ovdje 5.200 uposlenih obavlja za 500.000 stanovnika. Evo, doktorce Kraljić, kad je gospodin Lajcvović već napravio tu uvertiru, koji će biti vaši zahtjevi upravo s obzirom na specifičnost ljekarskog posla, koji ćete vi zahtjeve iznijeti pred vladu Tuzlanskog kantona?
Pa ja sam rekla da je već u pripremi je taj jedan kolektivni ugovor za pravima i obavezama poslodavaca i radnika u djelatnosti doktora medicine i stomatologije na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, a da je već u 4 kantona potpisani su kolektivni, znači kantonalni kolektivni ugovori za doktore. Jedan od osnovnih zahtjeva koji mi u tim svojim kolektivnim ugovorima ističemo jeste taj da cijena, način na koji se ocjena, procjena, odnosno cijenjenje rada ljekara kao nosioca i složenosti posla i odgovornosti, uzmemo tu da je i dužina školovanja ljekara je najduža, da završetkom fakulteta nakon 6 godina vi ste tek na startu, valja i specijalizaciju završiti najmanje 4-5 godina. Znači za školovanje jednog dobrog doktora minimum 10 godina treba. To je ona praksa koja poslije toga što treba da se stekne. Sam proces školovanja je vrlo skup. Šteta nam je takve ljude gubiti. Da bismo ih zadržali ovdje, da bismo zadržali ovu mladost koja je ovdje završila ovaj fakultet i koju u Europi dočekuju raširenih ruku gdje god se pojavi. Znači, nama je u cilju da se napravi jedna distinkcija, da damo pa makar nekakav, hajmo za nekakve evropske uslove i simboličan način da se ta ljekarska struka unutar zdravstvenog sistema na poseban način vrednuje i da se to označi povećanjem koeficijenta za otprilike 1 do 1,2 u odnosu na ovaj dosadašnji sistem na koji je ocjenjivan taj učinak. Gdje imamo u Evropi? Ja, pa u Evropi su puno više imaju standardi. Znači, to je ono što je jedan kao prvi zahtjev se za taj kolektivni ugovor stavlja nama. Mi nikome ne umanjujemo njegove dosadašnje njegove ostvarena primanja, znači nikome ne nastojimo umanjiti, ne pregovaramo ni o visini satnice, znači, ali tražimo da se tu napravi jedna distinkcija i da se tu postepeno kreće sa povećanjem toga koeficijenta. Ministre Jovanoviću, spomenut ćemo i policijske službenike. Tu je bilo određenih problema oko usaglašavanja zakona o plaćama policijskih službenika i to bi trebalo uskoro da se riješi, je li tako? Pa to su ove dvije materije odvojene. Ovo što smo dogovorili neki dan sa sindikatom osnovica, to je zakonska obaveza. Mm-hmm. Zakonska obaveza je donošenje zakona o plaćama. Ne samo policijskih službenika. Mi imamo zakon o plaćama državnih službenika i namještenika donesen 2010. godine. I ni državni službenik ni namještenici nisu trebali da se implementira evo do dana današnjeg. Zakon o plaćama sa nivoa federacije, nažalost, evo ja opet moram reći i pozvati, ja sam neki dan pozvao sindikate, hajmo biti onda solidarni, ono sindikalno. Ko što tražimo, hajmo i traži da nam neko nešto da što pripada Tuzlanskom kantonu. Došli su ljudi iz Sarajeva, nama federalna vlada nameće mnoge zakone koji sad padaju na Ustavnom sudu jer se nisu pitale jedinice lokalne samouprave, gradovi i općine. I sad nama nametnu, kažu mi predopisali u Sarajevu da vi dole implementirate. A nas ne pitaju za financijske efekte tog zakona. Nije to samo ovo iz radnog prava obaveze, već i drugi zakoni koji nam nameću. Ja sam neki dan rekao, pošto smo mi stvarno u nezavidnom položaju, ovo što je gospodin Zijad pričao. Zakon o pripadnosti javnih prihoda kaže jedna marka svima, dvije marke Sarajevu. I onda ljudi gore imaju budžet od 630 miliona sa daleko manje stanovnika, a mi ovdje u Tuzlanskom kantonu kao najmnogoljudniji kanton imamo 320 miliona, ako nabijemo na 330, to je mašala. I onda nama dođu iz Sarajeva i predstavnici sindikata, vi, ja sam, nekad se ljudi kažu, vi morate dati. Hajmo mi biti solidarni ko sindikat, pa napraviti mirne proteste pred parlamentom federacije i reći mi iz Tuzlanskog kantona, iz Enčko-Dobojskog i Unsko-Sanskog smo poslali inicijativu za izmjene zakona o pripadnosti prihoda. Ajde vi sad nju usvojite, donesite izmjene i dopune zakona, pa da mi svi imamo po jednu marku. I onda ne bio niko nezadovoljan. Ali ljudi vidi, znate, istuzli vidi u Sarajevu veća plaća i doktora i policije i prosvjetni radnik, kako oni u Sarajevu? A ne ulazi u suštinu problema što je došlo do toga.
Isto ko što mi onaj istuzli vidimo u Njemačkoj velike plate. Znate šta je pokrenulo njemačku privredu? Moram, ja sam lično za povećanje plaća, ne, ni 6%, 100% svima. Znate šta će to biti? Ekonomski bum. Njemačka je napravila ekonomski procvak kad su digli satnicu sa 8 maraka na 16. Šta je se desilo? Povećala se kupovna moć građana. Tako je. Umjesto jednog litra kupuju 2 litra mlijeka. Umjesto kile mesa kupuju 2. Šta se dalje? Lanac jedan. Šta dalje to proizvodi? Pa proizvodi potrebu za novom proizvodnjom. Čim krenete u povećanu proizvodnju, trebaju novi radnici. Novi radnici zahtijevaju i proširenje proizvodnih kapaciteta, fabrika. To je Njemačka uradila. Vi ćete s ovim povećanjem od ovih 6,5, gdje će to doći na 10% kad se sve ovo obračuna. Šta će se desiti u privredi Tuzlanskog kantona? Povećanje potrošnje, jer ljudi od ovih 800 maraka ne mogu ništa uštediti. Nažalost, mi imamo enormno visoke zarade pojedinaca. Ja kad čujem na onim televizijama da ima po 20.000 neku platu, evo ti 20.000 ljudi ostaje 18 zamrznu, od koje nema niko koristi. A od ovih plaća sindikalaca, ovih zaposlenih ovdje i doktora, od 1.500 ne može ono štediti ništa. To će dovesti do procvata privrede Tuzlanskog kantona. Jer on će to sve potrošiti, ne može niko ostaje 2 marke da uštedi. A što kaže doktorca, svaki danas posao zahtjeva cijelo životno učenje. Doktori, cijeli život, medicinar, tehničar, mora se usavršavati jer medicina ide naprijed, tehnologija ide naprijed, pa čak i zanati. Mašine se usavršavaju, svi moramo učiti i to košta. A tako ćete na seminar, morate se obući fino da ne dođete poderani, ono, makar ispeglani, morate biti našminkan, sve to košta, to zahtjeva i plaću i da mi održimo svoj rating kao kantona, kao Bosne i Hercegovine, da ne idemo tamo kao neki, ono, pa da nas sažalijemo. Još malo vremena je ostalo do kraja. Policija mora reći, vlada je opredijeljena, mi idemo u pregovore. Da. Već se pregovara o granskom kolektivu policijskih službenika. I poslije toga ide se i u pregovore oko donošenja zakona o plaćama policijskih službenika. Da. Znači, ništa nije sporno. Sve bolje se od konflikta. Svaki razgovor su bolji od konfliktne situacije. I mi ćemo tu završiti. Evo i ovaj konflikt što je između ova dva sindikata. Bilo konflikt između dva sindikata, izvinjavam se ministre, sindikat, nezavisni strukovni sindikat radnika za apsolutno zdravstvo, na stotinu poziva novinara, ni na jedan poziv nije odgovorio i nije učestvovao u čitavoj priči. Stvar je zakonitosti određenih rješenja i zakon je jednak za sve. Znači, samo nek se radi po zakonu i sve što je po zakonu tako treba ispoštovati, tako treba uraditi. Znači, sukob sindikata ne postoji. Postoje, znači, nije postoji, postoji tužba nikad na sudu. Slušajte, ministre, spor, sukob, respektiranje reprezentativnosti je prepisao zakon o radu. Nećemo. Znači, tamo nema nikakve veze. Znači, nemojte, mi se bar iz sindikata kom ja pripadam, trudimo da ni na koji način ne utičemo na sukob, suzdržavamo se od bilo čega, suzdržavamo se da odgovorimo da smo zvali strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije 2016. godine prije donošenja federalnog kolektivnog ugovora, imamo zapisnike, imamo dokumente. Zvali smo strukovni sindikat na kantoni, nisu htjeli da dođu. A znači da postoji spor između vas, suzdržavamo se od bilo čega. Nećemo o tome, gospodine Šabović. Jer ovaj problem iz njih je dobio do problema štrajka. A na kraju koji ispašta građan. Yes. Znači, mi smo uspjeli ovo prevazići. Zaustaviti štrajk, omogući građanima da idu normalno, bez straha da li će sutra moći nešto ili neće. A mi ćemo budući ovu situaciju pratiti i rješavati sve u skladu sa zakonom, što kaže kolega. Da. Znači, zakon postoji, ko ima pravo, bit će to, ko nema pravo, neće biti. Molim vas, samo još evo za kraj, gospodine Šahoviću, vrlo kratko, zakon o radu važeći je zapravo predvidio da se kolektivni ugovori mijenjaju. Koliko je ta odredba novog zakona o radu dobra, s obzirom da ranije kolektivni ugovor faktički nije imao rok važenja? Pogledajte, zakon o radu, generalno stav sindikata je da nije dobar.
ovaj koji je donesen. Mi smo se to i pokazali na onim protestima kada je se taj zakon donio i znamo kako je se donio na silu. I što ovo što je ministar spomenuo i Njemačku i ne znam ni ja, idu ljudi svi profila. Problem je u metalskom sektoru sada na Tuzlanskom kantonu, nema kvalitetnih majstora, zato što odošli u građevini je problem, za godinu dana će biti izuzetno veliki problem. Nije problem samo gore plata, problem je što se ljudi iskorištavaju, što se pojedinci bogati na račun radnika. Znate, vi uzmite, spomenuto je prosječna plata Tuzlanskog kantona je među zadnjima u federaciji. Znate, i ostali kantoni, nije samo serbijski, ima daleko veće plate, po 200-300 maraka. Odite prošlu platu samo kantona. I imate jednu činjenicu da, recimo, imamo opštine poput Gračanice i Tešnja, gdje uzimamo i za primjer privrednog, privredne ekspanzije, ne znam ni ja, razvoja. A po prošljoj plati su te opštine na začelju u federaciji, znate. U Njemačkoj nije samo uređeno to na način da radnici imaju pravo, već gore nema korupcije, nema kriminala. Mi imamo 45 građana u Bosni i Hercegovini koji imaju preko 9 milijardi kapitala, bogatstva. Znate, tražimo i tražili smo od institucija da rade svoj posao, da se oporezuju ti ljudi, da se stane u kraj kriminalu, radu na crno. Mi smo svjedoci da nam u kafićima rade najškolovaniji ljudi. Rade nam apsolventi medicine, elektrotehnike. Imamo podatak od ministra tu da je na jednom kafiću 0,84 uposlenika. Zaposleno. Znate, znači nije ni jedan čovjek u kafiću. Ja da ne pričam o ostalim djelatnostima, ostalim sektorima, i tu je bogatstvo i mi u sindikatu tvrdimo da ova država ima para, da nam ne treba MMF. Samo kad bi svako radio svoj posao i uradio ono što treba, bilo bi za sve i bilo bi daleko veće plate, bilo bi kupovna moć puno, puno veća. Doktorice, gospodo, hvala vam što ste bili gosti emisije Pozitivna praksa. Vama, cijenjeni gledatelji, ugodan ostatak večeri. Vidimo se ponovo naredne sedmice. Do gledanja.